Esselamu alaikum poštovani gledavci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Putokaz. Čas mi je predstaviti večerašnjega gosta, mog brata, predsjednika udruženja Tempo, Emira Sulemanija. Esselamu alaikum, brati, dobro nam došao. Alaikum selam, bolje vas našo, čas mi je zadovoljstvo da mogu, dio da mogu biti dio ovog programa. Brate moje, počnjemo jednom kraćom pitalicom, a vezane za asocijaciju, pa ću ja tebi reći riječ ili ime, a ti ćeš meni reći na što te ona asocira, pa možemo li krenuti, brate? Može, bujro. Bogošća? Bogošća, grad mog odrastanja, moje mladosti, tu gdje sam rođeni, gdje sam odrastao. Burek? Burek. <laughs> Ima više je ti asocijacija na Burek, ali evo, Burek, kad sam bio mla, ma, mali, pošto je moj otac, Allah Rahmet, ili držao Burekđincu u Ogošći, svi su me zvali Burek. Asuka. Tako je to moj nadimak bio Burek. A inače Burek volim da jedem i ona nikad mi nije dosadio. I nije sa sirom. I nije sa sirom, <laughs> <laughs> jeste. Futbal? Futbal. Futbal sam trenirao kao mladić nekih 7-8 godina i dan danas volim pogledati dobru utakmicu posebno utakmice reprezentacije Bosne i Hercegovine. Sarajevo. Sarajevo. To je moj grad, tu sam rođen. Najviše ga volim na svijetu i nikad ne bi iz njega otišao nigdje. Tu se osjećam najljepše i to je to. Dava. Dava. Dava je nešto što je mene promijenilo u mom životu. Jer ljudi koji su u Davi, su mi dali priliku svojim znanjem da promijenim svoj, svoj način života i da krenem nekim drugim putem i hvala Allahu od tada je sve bolje krenulo. Alhamdulillah. Braće? Braća? Braća, baš taj put, kada sam krenuo put, putem Davi, tu su bila moja braća i dan danas su tu i jedno bez drugog ne ide. Dava bez braće ne ide. Vjera? Vjera je nešto što me upotpunilo i hvala Allahu kako sam... Uh, krenuo aktivno praktikovati vjeru, tada sam im počeo živjeti. Istanbul? Istanbul, jedan prelijep grad, preporučujem svakome da ode tamo i zaista mi bošnjaci se osjećamo u Istanbulu kao da smo kod svoje kući. Unučad? Unučad. To je jedna nova dimenzija u mom životu. ja sam 2022. dobio i unuka od čerke i od sina i to je jedna posebna ljubav i jedan poseban odnos. Allah ih poživio u hajru, brate. Ashabi? Ashabi, to je najbolja generacija koja je živjela na ovom dunjalku. Kur'an? Kur'an, uputa, pravilo, život. Bosna i Hercegovina? Jedna jedina koju trebamo čuvati i trebamo se boriti za nju. Naše naredno običajno pitanje jeste, mislim svi su naučili ga do sad, ovaj, da nam kažeš nešto više o sebi, brate. Ja sam Emir Slemani, predsjednik Samovarskog ženja Tempo, rođen sam 1979. godine u Sarajevu, oženjen, otac četvero djeci, živim u Vogošći, radim, imam svoj privatni biznis, hvala Laku i me počastio da prije 15 godina učestvujem u osnivanju Samovarskog ženja Tempo, koji već ovo 15 godina radi, bavi se humantarno, edukativnim radom i mislim da je to moj najveći uspjeh u životu. Hvala ste nagradio, brate moji. Odrastao si u Sarajevu u Vogošći, što se kaže, i dijete si iščarši. Kako bi opisao taj period svog života? Vogošća je prigradsko naselje, Sarajevsko prigradsko naselje, znači iz Vogošće do u centar grada Sarajeva je neki 8, 8 kilometara, neki desetak, petnaest minuta. Vogošća je mali industrijski gradić. Prije rata je Vogošća bila dosta razvijena kao općina. E, poznata je po tome po tvornici e, automobila Volkswagen. Tu se proizvodili naši legendarni golfovi. Tu sam odrastu, tu sam živio. E, prije rata, znači bio sam 7. razred kada se zaratlo i kada smo mi bili, morali smo na, nažalost napustiti svoju vogošću i tako spred okolnosti prvo sam završio u Makedoniji, pošto je moj otac Ala Rahmetile porijeklom iz Makedonije Albanac, tu smo bili godinu dana i onda poslije te godine smo otišli u Njemačku, u Njemačku sam završio školu naučio dobro jezik i 97. godine sam se vratio u Vogošću i hvala Allahu do dana današnjeg sam u Vogošći, tu sam, oženio sam se, kao što sam rekao, imam četvero djeci, od to četvero djeci dvoje su se već udali u ženili, eto, da jedu sam dva prelijepa unuka i Maša. na tome sam zahvalan Allahu Đelešanu. Koliko se sjećaš vjere iz tog perioda i čemu je bila, da, da tako kažemo, preokupacija tada mladi? Pa znaš kako, što se tiče vjere u prije ratnom periodu u Vogošći, vjera se tada svodila samo na mevlude, nažalost, i na tehvide, i na onaj period Ramazana kada smo kod djeca išli na teravije. Sjećam se dobro da su uvijek, da je kod nas bio u mojoj mahali običaj da kod koga bude iftar, onda se ode na teraviju pa se vrati na sjelo i to je to uglavnom bilo, nisam išao nažalost u Mekteb, niti je bilo tada Mekteba, nije bilo ni vjeronauke što govori puno o tome koliko nam je sad hvala Allahu bolje stanje i koliko današnja generacija omladine može da uči o svojoj vjeri i u školi i u Mektebu a mi nažalost nismo imali tu priliku i kasnije sam to onaj vidio koliko, koliko to insanu koliko insanu fali ta ta nauka koju treba sticati kroz mekteb kroz kroz uh, vjeronauku u školi nažalost te generacije koje su rasle prije rata nisu to imale barem što se tiče Vogošće, jer mi u Vogošće nismo imali ni centralnu džamiju ni centralnu džamiju nismo imali nismo imali ni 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 onaj priliku da učimo negdje o vjeri zato što prva džamija nam je bila u Gorskom ili u Semzovcu i u na Kobljoj glavi, znači Vogošća danas ima preko 15 džamija, a prije rata imala sam Maša. tri džamije. Mašala. Maša. Mašala. Selam alejkum. Ja bih volio jedno pitanje da postavim vezano za za ovaj prethodni tvoj odgovor. Rekao si da si kao izbjeglica u, periodu rata bio u Njemačkoj. Danas često mladi ljudi um, hrle ka, ka, ka toj zemlji u nadi za za nekim boljim životom u nadi za za boljim standardom ti su osoba koja koja ističe svoju uh, ljubav prema domovini malo prije ovoj pitac to to rekao kao jedna jedina uh, tvoje mišljenje o tome i tvoje iskustvo nekog boravka u njemačkoj bio si dijete logično nisi nisi imao te neke obaveze porodične i tako dalje, ali kao neko koji ima određeno iskustvo boravka u Njemačkoj, kakav ti imaš e, stav po pitanju odlaska mladi u, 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 na zapad općenito i kako je tvoje mišljenje po pitanju njihove prihvaćenosti nas? Ovako, ja sam 92. kada sam, 93. kada sam došao u Njemačku imao 14 godina zaista je to bio jedan težak period i zaista svi oni koji se sad odluče da idu za Njemačku moraju biti spremni da će prvi pet godina baš biti teško. Znači mi smo, ja i moja sestra i moja majka smo došli, živjeli smo u jednom zamku, zamak je to udaljen, 3-4 km od grada, ni okolo su sve bile onaj poljoprivredno zemljište, njive su bile, teško nam je zaista bilo i u nekim momentima smo poželjeli da se vratimo u Makedoniju. Iako u Makedoniji je život bio težak, ali puno nam je bolje bilo, puno bolje smo ostavili stanje u Makedoniji nego to koje nas je zateklo kada smo došli u Njemačku. I zaista prve godine dok ja nisam naučio jezik, dok nisam onaj, se počeo snalaziti dok, dok, nisam, jer kad ne znaš jezik ti si ovisan da ti neko drugi pomogne. A ako kad znaš jezik odmah ti je lakše. Međutim, ono što moram isteći, što ja uvijek ističem, onaj ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan i Allahu. ja sam dobro prihvaćen od Njemaca u Njemačkoj. Zaista je, onaj, sjećam se kad sam krenuo u školu, zaista su nas lijepo primili, imali su, imali su obzira prema nama s obzirom da, da, da su znali da dolazimo iz rata, da dolazimo iz države koja je napadnuta, koja je na koju je izvršena agresija, onaj imali su obzira prema nama i to to onaj nikad neću zaboraviti onaj te lijepe momente. Međutim, ono što želim da kažem o mladini, puno, puno je proširena kod nas priča, pogotovo sad ovo predizborno vrijeme i prepucavanje raznih stranaka, kako ono priča o mladina nam ide. Pa znate šta, omladina ide, ali ne ide samo omladina iz Bosne i Hercegovine. Ja često pratim njemačke kanale i uh, ko zna njemački jezik može, može naći emisiju, ja mislim Pro Ziben ili RTL, ne znam ko MT je tu emisiju, koja se zove Auswandara. Auswandara znači oni koji se iseljavaju iz državi. I puno je onaj omladine koji iz Njemačke iseljavaju i idu u druge države. Znači to je svjetski trend odlaska ljudi, jednostavno Taka je situacija trenutna u svijetu da, da mnogi ljudi mogu promijeniti mjesto svog boravišta, da, da mogu otići negdje drugo, jer misle da će im tamo biti bolji. Uh, ja za sebe kažem, ja sam prije svega, to hvala Allahu koji me uputio da sam se vratio 97. godine i uopšte ne želim što sam se vratio i sretan sam, što živim u, u svojoj Vogošći, u svojoj Bosni i Hercegovini, što mogu uh, dati svoj doprinos da, da, da ova država ide naprijed, da, da nam bude svima bolje. U situaciji sam da trenutno sada zapošavam uh, pijet radnika, oni rade kod mene, imaju redovno svoje plate. To je ono što ukratko mogu reći vezano za, za, za odlazak onaj, omladine i, u, u Njemačku. Lahti na grani. Amin. Kroz razgovore često ističe zahvalnost svojim roditeljima. Kakav je bio, da tako kažem, njihov odnos prema tebi u tvom sazrijevanju? Pa ta zahvalnost koju ja ističem uh, prema svojim roditeljima je sigurno proizašla iz toga što sam imao jedno sretno djetinjstvo. Moji roditelji su mi zaista pružili puno i nikad nisam bio u situaciji da nešto želim, a da to ne mogu imati. Moj rahmetli otac je bio jedan od privrednika u Vogošći. 87. godine prije rata je on uh, otvorio prvu buregđinicu Vogošća i dan danas evo, ja, ja sam nastavio sa, sa tom tradicijom uh, i hvala Allahu imao sam onaj sretno, sretno djetinstvo kako ja, tako i moja sestra. Živjeli smo u, u jednoj sretnoj porodici Uh, ono što što je najbitnije što ti roditelji mogu dati je međusobnu ljubav da da vole jedno drugo da se poštuju da se cijene i da djeca nisu izložena da gledaju stalno svoje roditelje kako se svađaju kako ne funkcionišu onaj dobro ja sam zahvalala počašćen tim da su moji roditelji uh, lijepo funkcionisali i uh, to je bio plod toga da da ja danas svog oca jako je preselio puno cijenim i često ga se sjećam, a također moja majka koja mi je, evo, svo ovo vrijeme i kad zagledamo uh, puteve dave i organizacije naš, našeg udruženja, jer mi u prvom momentu kada smo osnovali udruženje uh, nismo imali svoje prostorije. Pa smo se družili jedan put kod mene kući, drugi put kod drugog nekog brata. Međutim, kako braća nisu, imala, imala onaj... Uh, nisu nisu ispunjavali uslovi znači nisu imali uslove da da prihvate svu svu braćku dolazi na predavanje onda se ne ja odlučio da predavanje kod mene bude stalno i moja majka je bila uvijek uh, meni podrška iako u prvim momentima je bilo situacija gdje recimo kad dođe puno braće puno auta puna avlja zauzme se jedno vrijeme je bilo pri, bila je prisutna ta islamofobija, tako da su ljudi iz medija dobili, dobijali pogrešne informacije o, o braći koji, koji nose koji idu na predavanje, koji idu u džamiju. I onda je ona izvršen pritisak na moju majku, ali ona nikad nije posustala, ona je uvijek stajala iza mene i čak šta više uvijek je govorila sva ta djeca koja dolazi na predavanje i koja, koja se druži i predavači i profesori i daje, to su sve ljudi koji su za primjer u, u našem društvu. Mašala, mašala. Ostvaren si kao roditelj, a i kao djede. Koje su specifičnosti, koja je uloga teža? Pa znaš kako ja, ovaj, oženio sam se, nisam imao 18 godina. Hvala. Oženio sam se, onaj, bio sam dosta mlad. Kada sam dobio sina, tad sam imao, znači on je 98. godišt, ja 79. 21. godinu, čerka je tri godine poslije ova, ova što je završila medresu. Nekako sam bio, bio i suviše mlad da bi imao te neke osjećaje uh, za, za dijete. Međutim, ove dvije curce koje su došle poslije, one su ono mezimice, a sad, hvala Allahu, unučad su jedna posebna, posebna priča i posebna ljubav. Mislim, to ko, ko, ko nema unučad ne može, ne može to osjetiti, ali eto, ako Bog da nadam se da ćete vi svi biti onaj dede pa ćete osjetiti tu ljubav prema ovom Inšal, Inšala. Allah te nagradio. Um, spomenuo si da se ženio veoma mladi. Danas, danas mladi ljudi često se um, plaši to koraka. Um, odgađaju dok završi fakultet, dok nađu posao. Koje su ti sa 18 godina sigurno nisi imao uslove koje imaš sad ili koje si imao sa 25. Koje su prednosti uh, rane ženitbe? Ja moram spomenuti da sam se ja oženio uh, kao izbjeglica. Bio sam u Njemačkoj. Nisam imao ni svoju kuću, ni svoj stan, ni auto, ni namješta, ništa nisam imao. Radio sam, eto, šta može čovjek raditi sa, sa 17 godina. Kada sam se odlučio da se oženim, imao sam malo jače od 17 godina. I polako sam sa svojom sadašnjom suprugom prvo našao stan, pa našao namještaj, pa sredio stan i onda sam se joj ženio. Moji roditelji su isto bili izbjeglice i nisu imali mogućnost da mi pružije nešto što, što, bi, što bi oni mogli. Iako su imali želju, ali nije mi ni trebalo, hvala Allahu, Allah me pomogao i ja sam to sve onaj, uspio sam i zaista se nisam pokajao ni jedne sekunde drago mi je što je to tako sve ispalo i uh, zadovoljan sam uh, kad čovjek razmišlja, ja sam imao neki 18 godina, eto nisam 18, tri mjeseca mi je falo do, do punih 18 godina, ali sam nekako, onaj, valjda i taj rat, brzo sam odrastao, Brzo sam odrastao i morao sam onaj, brže, brže razmišljati nego možda sad ovi mladinci koji danas imaju sve. Ja sam onaj malo drugačije, drugačije imao pristup braku i hvala Allahu, ta, tada me Allah opet kažem hvala Allahu, on upućuje ona su pučije na sve ono što radimo u životu i ona ja sam sve to oženio i kao što sam rekao nisam se pokajao i zahvalan sam Allahu na tome. Ja bih brate vrat, da se vratim na unučad. <laughs> šta bi volio kada oni porastu, šta bih volio da postanu? Pa znate kako ona san svakog vjernika je da mu djeca, pa i unučad, jer unučad su isto ko, ko, ko i moja djeca, da mu budu hafsi Kur'ana. Znači tako sam ja, to je moja želja i za moju djecu, do sad mi se nije ostvarila, hoće li mi se ostvariti, to sam Allah Lešanu zna, to ja ga molim da, da mi usliša tu dovu jer mi znamo koja je vrijednost Hifsa Kur'ana i koliko svaki roditelj ima nagradu od Hifsa svoga djeteta. Pored toga što se tiče Hifsa, normalno čovjek bi volio da završi fakultete i da, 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 da uči o svojoj vjeri, da majke odgajaju dobru djecu koji će biti primjerom drugima, a naravno i, i, i očevi, recimo moj sin, moj sin da odgaja svog sina, da bude prije svega dobar čovjek, da bude musliman vjernik, da praktikuje svoju vjeru i da bude društveno korist. Allah da pomogne, brate moj. Amin. Koliko porod se da prenosi tvom angažmanu davi? Pa kao što sam rekao, spomenuo sam onaj svoju majku koja je meni zaista velika podrška bila u svemu odma posle majke moja supruga. Jer zaista da moja supruga nije ono što jeste, ja, ja se ne bi mogao toliko angažovati, jer kroz ovih 15 godina rada Omladskog druženja Tempo mi svakodnevno imamo neku od aktivnosti, izdvajamo svoje vrijeme, a vrijeme koje bi normalno trebali možda uh, ustupiti svojoj porodci ili svom poslu. I uh, supruga je ta koja, koja svo vrijeme na taj način meni daje podršku i ne sputava me na tom putu. Bilo je situacija, ja se sjećam dobro, onaj, 2010. godine, kada smo skupljali sredstva za, za kupovinu kuće jedne majke s, s, petero, s petero djeci, samohrana majka. Ja sam tada, tada smo imali, e, skupljali smo sredstva kroz prodaju knjiga. Svakog petka sam, znači ja išu I svaki petak sam bio odsutan iz svoje radnje. Ali je tu bila moja supruga koja je radila i za sebe i za mene. Jer je morala Sprema. da nadoknade i to što mene nema tu. Ali se zato i osjetio Allahov bereket. Jer Allah za niko neće urat ništa za... za, za u ime Allaha, da mu Allah Jelšanuhu neće dati bereket u njegovom poslu, u njegovom vremenu i u njegovom životu. Alhamdulillah. Spomenuo si da si vlasnik Burekžinci, Koliko ti privatni posao olakšava da se baviš društvenim aktivizmom? To je velika olakšavajuća okolnost. Opet kažem, onaj, ništa to ne bi moglo samo od sebe da nema da nemam ekipu ljudi koji kad ja nisam tu radi ono što bi ja trebao raditi. Uz moju suprugu normalno tu je moj sin koji, koji je isto s nama zajedno i, i svi porodično radimo. Tako sam i ja radio sa svojim ocem za sa svojoj majkoj, moja supruga i tako su nas oni tad polako vodili u, u ovaj posao da smo mi, kada je moj otac Alarahmetil je preselio, iznenada preselio, znači nije bio bolestan, mi smo nastavili sa radom jer, jer nas je uveo u taj posao i mogli smo nastaviti dalje. Allah, E, malo prije se spomenuo bereket u poslu i bereket e, u privatnim e, obavezama, poslovima za, za ljude koji koji radi za lahu vjeru. Svi mi koji, koji smo imalo okusili blagodat rada za lahu vjeru, osjetili smo to. Možeš li nam reći ti kao neko koji ko ima svoju privatnu, da tako kažemo, firmu, a, neke primjere, na kojim primjerima insan osjeti zaista da... A, da čovjek mora da žrtvuje određene stvari. Na primjer, mi znamo da ti u vrijeme Ramazana ne radiš u, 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 terminima prije, prije iftara. To je sigurno za, za biznis je to neka otežavajuća okolnost. Ali Allah daje na drugi mjestima. Pa eto i da, i da spomeniš a i da uputimo poruku ljudima koji se plaše u smislu tom ako se nečega odreknu ima Allaha da će izgubiti izgubiti s te strane, ali i ljudi koji se plaši da se aktiviraju iz razloga što, što smatra da neće imati vremena za svoje privatne poslove. Ja imam više primjera. Zaista te primjere bih volio zadržati za sebe, ali pošto ovo prilika i pošto bi vjerovatno iz mog govora iz tih primjera možda neko mogu izvući pouku, ja ću vam ispričati. A inače ne volim to pričati, ali evo, što se tiče uh, mog biznisa, znači neke 90, uh, 2000, 2006. godini. Znači ja sam dvi, od 2000. na 2001. bio sam u vojsci i tada sam počeo klanjati i počeo sam se družiti sa jednim prijateljom, Edin iz Zenci, i on je bio sebebom da ja uspostavim pet vakat namaza. Kada sam došao iz vojske, uh, klanjao sam i to je vidjela moja mama. Ona je vidjela mene da ja klanjam i normalno ko će više uh, ikoga voliti nego majka, sina. Ona je počela klanjati sa mnom. I hvala Allahu, ona je ustrala ona je, i ona je na, beš na mazu. namazu. 2005. na 2006. godinu uh, ja sam, znači u mom domu je redovno bio bila radionaba. Ne znam da li se sjećate radionaba. Tu su, znači na radionabi su bili svi naši predavači držali su predavanja i mi smo redovno slušali predavanja. I onda sam se ja upoznao sa Adnanom Muslijom. On je vodio, radio nabu i to je bio moj prvi uh, susret sa jednim dajom. On je završio fakultet u Medini i uh, on je dosta radio sa mnom. Poslije toga sam se upoznao sa, sa profesorom Harminom Suljčem. Zaista su to dvije osobe ko, ko, kojima dugujem veliku zahvalnost jer su oni uticali na to da ja promijenim neke svoje navike i podučili su me mnogim uh, stvarima o vjeri koji nisam znao. Onda je Sheharmin uh, sa mnom često je pričao sa mnom vezano za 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 moj rad u u, u moju u mojoj radnji jer sam ja radio u Ramazanu, prodavao sam hranu ljudima u vremenu posta. Ljudi dođu u 12 sati i jedu kod mene. I onda on meni rekao kaže mire treba ti malo razmišljati da ti ne radiš u Ramazanu. Ja kon tam kako ću subhanala da ne radim u Ramazanu. Ne mogu nekako onaj... obaveze su to velike. Radnici, plate, doprinosi. Mislim, čovjek kad ono razmišlja matematički i ekonomski, teško je to najobjasniti. I to je u meni možda jednu godinu dana kolalo je to u meni. Jedne prilike je došao profesor Safet Kudzović. I on mi isto to rekao. I to je bilo prije Ramazana, možda na mjesec dana. I ja dolazim kući, kažem mami i onaj svojoj majci i, i supruzi, reko mi nećemo raditi za Ramazan. Šta kaže, kako da ne radiš? Mislim teško je to i razumit onaj, pogotovo žene, žene žene imaju jednu posebnu onaj emociju i, i ja sam odlučio te godine da ne radim za za, za mjesec Ramazana. I onda sam, hvala Allahu, tu mi je zaista pomogao i Šeharmin, onaj, nisam radio mjesec Ramazana, ali, ali mi on pomogao, uh, izreklamirao me kod mnogije braći koji su organizovali iftare, onda sam ja onaj pravio za njih iftare i nekako sam ja predeverao taj prvi mjesec Ramazana. Međutim, to mi je bila dobra reklama za dalje. Ja sad za Ramazan, iako ne radim u, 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 u onaj, preko dan, radim samo dva sata pred, pred onaj, iftar, meni je Ramazan najprometniji mjesec u, u godini. To je zaista jedna jedna onaj pouka i onaj to je jedna od od, od priča koju sam vam koju sam evo podijelio s vama. Allah te nagradi. Amin. Alehtine. S obzirom na godišnju tradiciju i iskustvo koje imate, e, tva Boregdžin jako poznata u Vogošćija i širije. Šta još ima od hrane da nam možete ponuditi? Pa znate kako e, naziv Buregđinca je ostala od prije rata kada se moj otac sa Larametile sa mojom majkom zajedno kada su otvorili Buregđincu tada je, tada je bila samo pita u ponudi međutim 2004. godine kada je moj babo Larametile preselio ja sam preuzio onaj, svu odgovornost posla na sebe onda smo mi onaj polako dopunjavali i drugu hranu Tako da smo bacili roštilj i 2015. godine kada sam prešao novi poslovni prostor koji je veći, od tada imamo i kuhana jela i pice. Znači, znači. imamo tu uh, ponudu, znači pite, roštilj, bosanska kuhana jela i pice. Hvala da podari berekel, brate moji. Dugogodišnji si predsjednik udruženja Temp. Možeš li nam reći za početak uh, nešto više o samom udruženju? Omladinsko udruženje Tempo je osnovano 2007. godine. Tada su to bili, evo, mogu reći za sebe, mladinci, jer to je prije 15 godina. Znači, uglavnom su to mladinci koji su se okupljali oko Vogošćanske centralne džamije. Često smo se družili, imali smo neke aktivnosti i onda smo onaj, odlučili, da osnujemo udruženje kako bismo smo mogli efikasnije djelovati, kako bismo smo mogli raditi i evo hvala Allahu već 15 godina radimo. Krenuli smo s nule i hvala Allahu došli smo do nekog stepena koji je zadovoljavajući. Tempo ima jedan od najljepših centara u Bosni i Hercegovini. Šta bi to mogli momci koji dođu u tempo da vide? Pa eto, što tog centra, malo prije sam vam spomenuo 2010. kada smo se odružili da, da kupimo kuću u ovoj samohranoj majici, tada nismo ni razmišljali o sebi. Ali nije prošlo pet godina, onda nas je Allah počastio da smo mogli imati, da, da, da smo bili u situaciji da kupimo svoj centar, to jest da kupimo jednu staru kuću i jedan novi objekat koji je tek počeo da se, da se radi i, i za, za vrlo, vrlo male pare u tom vremenu smo to kupili, ali eto, to je Allah Šanu samo, samo nas počastio s tim i onda smo o, imali podršku, podršku drugih udruženja, drugih prijatelja koji su nas pomogli da izgradimo centar. Danas je taj naš centar kuća sa četiri sprata, na svakom spratu blizu nekih 100 kvadrata. Maša. Imamo uh, prostorije, uh, znači imamo Mosafirhanu, to je uh, musafske sobe, jer je to bila naša želja da vratimo neke naše stare običaje, jer dobro znamo da, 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 da u, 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 u iz priča naših očeva, naših deda, da su nekad bošnjačke kuće obavezno imali u, svoj, u, svoj, u svojim domovima jedan krevet za musafira. A mi smo sve to hvala Allah odlučili da imamo taj jedan sprat za musafire i sad imamo tu deset kreveta u Safri iz čitave Bosne i Hercegovine i Sanđaka iz odakle god uh, onaj prolazi kroz našu vogošću normalno sa preporukom mogu doći u našu ona, u naše musarske sobe da prenoće potpuno besplatno i ona je to jedna uh, od aktivnosti na našem omladinskom centru na drugom spratu imamo to jest na trećem spratu prizemne su poslovne prostorije trenutno ih koristimo kao magacin uh, Magacin nam je zaista potreban jer u zadnje vrijeme imamo jednu lijepu aktivnost izdavanje bolnički bolničke opreme, bolničkih kreveta. Imamo preko 20 bolničkih kreveta i te iste krevete izdajemo besplatno porodicama koji imaju potrebu za tim krevetima jer dosta je porodica koji imaju svoje roditelje koji su bolesni i ti kreveti im puno znači. Treći sprat je uh, biblioteka i prostor gdje št, mi kajemo muški sprat, tu se mi druži, družimo i imamo kao jednu divanhanu, sjedimo i u potkrovlju je prostor za predavanja, za predavanja za seminare i to je to uglavno. Za udruženje sa islamskim pretfiksom uh, želi se normalno da se uradi dava, da se pozovu ljudi u islam da tako kažemo, organizujete vjerska predavanja, tribine, mnogo toga ste uradili do sada. Možeš li nam reći šta ste sve uradili i koji su planovi za budućnost? Pa što se tiče islamskih predavanja, mi smo tu prepoznatljivi po tribinama koje održavamo u općini Vogošća. Bilo je predavanje u velikoj općinskoj sali, a bilo je predavanja u kino sali. Također imamo sedmična predavanja, naših profesora, tu je s nama naš cijenjeni profesor Muhamedikanović. E, zaista njega moram nekako malo naglasti zato što njegovim dolaskom mi smo a, osjetili jednu lijepu svježinu u udruženju i zaista nam je mnogo mnogo pomogao u našem radu i, i jedan je i on je sastavni dio našeg udruženja i Maša. upravnog odbora. E, znači imamo promocije knjiga promocije knjiga, takođe organizujemo u u velikoj sali općine Vogošća ili u kino sali. Pored edukativnih projekata, ta vi ste karakterični po humanitarnim aktivnostima. Koji su projekti, ovaj, iz tog domena? Pa mi smo nekako prvi, prvi naše humanitarne akcije su uh, uglavnom bile iz džamije kada kada nismo imali svoje prostorije. Međutim, od imamo svoje prostorije, puno je puno je to veći broj aktivnosti. Uglavnom smo prepoznatili po tome što svaki mjesec dijelimo prehrambene pre, prehrambreno prehrambene higijenske pakete kako u općini Vogošća, tako i u drugim općinama koje se na, naslanjaju na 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 našu općinu Vogošća. E, također obilazimo povratnike i e, njima isto dijelimo kako pakete prehrambeno-higijenske, tako i novčanu pomoć, sve ovisno od naših donatora koji prate naš rad. Mi također evo, sa novom školskom godinom smo krenuli opet sa stipendijama za jetime, za hafse Korana i za e, djecu iz porodica koje žive u teškim teški materialnim uslovima. Tako na taj način ih pomažemo. Ono što je prepoznatljivo u našem radu je naš projekat dubinskog usisavanja džamija. Znači od 2016. godine do sad smo preko 1000 džamija usisali. U Vogošći imamo također jedan mali poslovni prostor gdje smo smjestili naš humanitarni bazar. Humanitarni bazar pod humanitarni bazar kojeg smo nazvali Ako imaš viška donesi, ako si u potrebi ponesi. Tako da svi oni ljudi iz Vogošće koji imaju viška gardarobe i, i obuće mogu donijeti u naš bazar, a oni koji su potrebi dođu i uzmu u sebi ono što im je potrebno. Što se tiče naših aktivnosti, eto, nabroj, nabrojio sam to. Mene lično zanima ovdje, um iskustvo koje imate na terenu sa ljudima prilikom podjele humanitarnih uh, paketa, prehrambenih paketa, to je prilikom podjele humanitarnih pomoći, uh, svi mi doživimo, zaista možda kroz, kroz taj projekat najviše insan osjeti uh, ljepotu udjeljivanja, ljepotu rada za Lahu, vjeru, pomaganja drugih vi uh, imate zaista mnogo tih projekata i, i uh, uočljivo je to da, da, da radite da potencirate te stvari pored naravno edukaciji pa me zanima vaše iskustvo na terenu sa, sa tim ljudima kojima se dostavite ti neophodni prehrambeni artikli iskustava ima dosta imamo iskustava recimo kad obilazimo povratnike uh, u ovoj godini smo bili uh, obišli smo povratnike kalina, Kaljina, opština Kaljina, Sokolac. U jednom momentu smo došli u situaciju da nismo mogli proći sa, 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 sa našim kombijem. Sreća, fala Bogu, pa nas je tada pratio džip civilne zaštite općina Vogošća i jedva smo se probili sa tim džipom civilne zaštite jednim šumskim putem, kuda prolaze samo kamioni koji voze balvane, znači to je blatnjavo i došli smo do jedne kuće koja je na kraju tog puta i tu smo obišli naš, na, na, naše dvije porodce povratnika koji tu žive i to je jedno od iskustava uh, gdje smo prošli ono baš baš teškim putem također imamo uh, svake godine obiđemo gore sela na Bjelašnici, ispod Bjelašnici Uh, to je Bjelimić, opština Bjelimić, mjesna zajednica Bjelimić. Tu smo isto našli jednog čovjeka koji živi skroz, morali smo sići također isto sa, sa džipom civilne zašte onaj, u kanjon rijeke Neretve i uh, čovjek živi tu, nema ni struje, struje nema, vode ima, ali struje nema. Živi u jednoj staroj, staroj bosanskoj kući, ne znam kako se zove način te gradnje, način kako se tada gradle te kuće, znači kad uđeš unutra, krov gore, sve vidiš kroz krov onaj, baš nekako teški uslove, ali eto čovjek se vratio, živi tu, bavi se stočarstvom, struje nema i živi tako. Tu su onaj, primjeri primjeri teško dostupni porodica, ne. koji žive baš na takvim lokacijama koje su uh, dosta, dosta udaljene od grada. A također mi imamo po Vogošći ljude koji obilazimo. No, jedna smiješna situacija, malo da se nasmijemo. Onaj, mi, uh, kao što sam rekao, svaki mjesec dijelimo pakete, 40-50 paketa, osim što je to u mjesecu Ramazanu dosta veći broj, jer u mjesecu Ramazanu su nam puno, puno veće aktivnosti. I došli smo jednoj teta Ljubinci, ova jedan naš član održenja donio je paket, Ali teta Ljubinka uvijek kada, kada godije se donese paket, pošto ona ima preko 80 godina, njoj je zaista drago što se mi nije sjetimo uvijek što je donesemo paket i uvijek nas čeka sa 10 maraka. I ovaj se sad, ovaj, naš volontir, nekako mu bi bilo nezgodno. Mi tebi donosimo paket, a ti nama da daš pare. Nismo, mi, mi ne radimo to zbog toga. Mi prije svega sve što radimo, radimo ima Allaha i trudimo se da, tu iši s timo svoj nijet. Tamo vam on hoće, ona, on neće da uzme, ona hoće da mu da, neće uzme. I ona njemu kaže, ono, haj sine, kaj molim te uzmi, kup sam jednu pivu. <laughs> e, nama je to nekako svješno bilo, jer ona nema uopšte predstavu kako smo vi udruženje, net mi to sad nešto plaho nadmećemo ljudima, to da, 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 onaj, pošto smo mi, nismo mi sa predznakom islamskog udruženja, ali momci koji, koji, koji su članovi omlanskog udruženja Tempo mogu reći 100% svi klanjaju i vezani su za džamiju i hvala Allah da je to tako. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ono što je mene dirilo, jedan od vaših projekata jeste posjetaj rudnik u Breza. Možeš li nam reći kakav je taj osjećaj sići u jamu, biti boravica rudarima i da tako kažem kakvi su njihovi radni uslovi? Pa to je bilo prije možda jedno pet godina kada smo se odlučili da posjetimo rudare u rudniku Breza, da im dostavimo iftare i eto imali smo priliku da siđemo u jamu. Mogu vam reći da silazak u jamu nije ni malo jednostavan i čovjek osjeti neki pritisak i onaj, zaista kad smo sišli dole, tada je bio s nama profesor Alvedin Pijezić, dobro se sjećam i pisac Mohamed Mahmutović, Sišli smo svi zajedno dolo u jamu. Ja sam Boga jedva čekao da izađe. Nije ano. bilo nivalona. Jednostavno. I zaista, kad čovjek kad čovjek skonta da ljudi koji radi u rudniku uspiju raditi tako težak posao i da posti, onda mi nemamo nikakvog izgovora da kažemo nama je teško, nama nije nam teško. Kad vidimo rudare koji rade u jami koji kopaju dole i ona i oni posti onda onda je nama mi nemamo nikakvog izgovora. Posebno ste vezani za džamiju u Vogošću. Kakav odnos imate sa lokalnim imama i kakva je suradnja sa njima? Vidite mi što se tiče lokalnog imama i saradnje inače općenito s islamskom zajednicom trudimo se da imamo što bolju saradnju. Sama činjenica da smo dubinski besplatno usali preko hiljadu džamija govori o tome koliko mi želimo da imamo što bolji odnos sa islamskom zajednicom jer islamska zajednica to je naša islamska zajednica. Većina naših članova su članovi islamske zajednice, naša djeca idu u mekteb u, u u džamiju, tako da ste strane uvijek želimo i nastojimo da imamo što bolju saradnju i sa lokalnim imamom, a i sa islamskom zajednicom u Vogošći. Trenutno se gradska džamija renovira, da li su prikupljena sva sredstva? I kako, ako nisu, kako bi mogli ljudi učestovati u tom projektu? Uh, džamija je u rekonstrukciji, uh, radi se, hvala Allahu izdana u dan su vidljivi rezultati, sve nam je ljepše i ljepše. Baš sad kad sam ušao u Prinčevu džamiju vidio sam da su isti čilimi koji kod nas u Bogošći <gled> i eto imamo tu neku poveznicu, a što se tiče donacija može se i dalje donirati i i dalje trebaju sredstva jer vanjsko uređenje džamije nije još završeno i zaista ja pozivam ovo svakoga kogod ko, ko može da učestvuje da sebe ugradi u taj hajr da to i uradi. Ono što, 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 je, što mi je poznao, to ima stranca džema Tvogošća i tu mogu se naći svi podaci kako bi se uplatio do za džamiju. Surađujete sa drugim javnim ustanovama, kako bi opisao tu saradnju? to je nešto s čime smo počašćeni. Znači, općina Vogošća, općinski načelnik, gospodin Edin Smajić, mi zaista, zaista imamo tako lijepu saradnju gdje općina Vogošća, gdje nas općina Vogošća podržava u svim našim projektima. Čak što više kada priciramo na neke projekte, općina Vogošća je sebe stavila na raspolaganje da, da su oni naš partner u svim projektima i zaista, evo, spomenuo sam, par puta znači kombi civilne zaštite i terensko vozilo civilne zaštite nam se uvijek stavlja na raspolaganje i mu, na njih uvijek možemo računati. Ono što bi spomenuo još dodatno je televizija Vogošća koji je naš medijski partner i koji nas prate u svim našim aktivnostima i zaista je tu jedna lijepa, lijepa saradnja, dobronamjerna saradnja i, i onaj, drago nam je zbog toga i zaista se ponosimo tim što imamo takvu podršku i od općine Vogošća, a i od televizije Vogošća. Mašala, zaista možda vi ste jedno odruženje koje se ističe između ostalog e, i potome sa tom lijepom saradnjom s tim vladinim sektorom, to jest lijepa e, simbioza vladinog i nevladinog sektora. Da li imate neki e, uzus na koji način da, da druga odruženja E, ostvari tu saradnju ili na koji način da, da se obrati e, vladinim e, institucijama, da li to bilo opštinskim, kantonalnim, nije ni bitno. Koja je metoda do na kojoj ste vi uspjeli da ostvarite tu saradnju? Jer zaista mi e, smatramo da možemo doprinijeti doprinijeti to tom nekom kroz društveni aktivizam općim blagostanju društvu i da smo jedan od neiskorištenih faktora. Evo vi ste jedan lijep primjer kako se vi nadopunjujete u smislu da ondje gdje ne može možda opštinska last da, da djeluje vi uskočite, pomognite ili ondje gdje, gdje je vama potrebna pomoć, opštinska last izađe, izađe sa tom ispruženom rukom. Na koji način ste ostvaru tu saradnju na koji način da ljudi e, možda iz vašeg iskustva e, u svojim lokalnim zajednicama e, nastoje da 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 ostvare tu neku lijepu saradnju sa vladnim organizacijama. Ključ svega toga je rad i iskrenost. E, mi smo se trudili kroz ovi 15 godina da uvijek iskreno radimo ono što radimo i da se uvijek nudimo u svim kriznim situacijama da budemo oni koji će pomoći svom narodu. Sjećam se kada su bile poplave u u u Bosni i Hercegovini 2013. 14. 14, 2014. 2014. godina miješam poplave i popistano ništa. Znači, 2014. godine mi smo svakodnevno bili na jednoj od lokacija koja je pogođena poplavama. Tada smo onaj, se stavili na, na raspolaganje općine Vogošća, mada mi nismo imali puno nekih onaj, situacija gdje, gdje, gdje je bilo dosta poplava, ali bilo je poplavljenih onaj, područje u općini Vogošća. E, pošto je općina Vogošća mogla sama to da riješi, mi smo se fokusirali na druge krajeve i na neki način smo bili ambasadori Vogošće u tim mjestima. Jer zaista kad se spomeni omlasko uženje tempo iz Vogošće, tu asocirana na općinu Vogošća i sama općina Vogošća imala od toga, od toga korist jer imala svoje ambasadore ko, ko koji ih predstavljaju u, u drugim gradovima. Maška. Na taj način smo onaj stekli možda i povjerenje i simpatije ljudi iz same općine Vogošća koji su zbog, zbog takvih situacija prihvatili nas kao svoje partnere da, da, da radimo mnogim projektima. Recimo ono što, što nisam spomenuo, a eto možda je vrijedno da se spomene, 2013. godine kada je bio popis stanoništva u Bosni i Hercegovini. Mi smo baš bili aktivni u toj kampanji da se bošnjaci popišu kao bošnjaci, kao onaj, muslimani i da nam jezik bude uh, bosanski. Onaj, radili smo aktivno na tome i, uh, i to je jedna od aktivnosti koje, koje, koje su dobro, dobro, dobro prošle. Sjećam se u to vrijeme da smo organizovali jednu veliku, veliku tribinu u, u kino kinu sali. Znači koliko je naroda bilo u kino sali, toliko je bilo ispred. Nismo mogli svi ući. Tada nam je bio gost Rahmetli uh, Muftija Mamer Zukorlić i to je bila jedna od, od uspješnijih tribina koje smo mi organizovali. Maš, Lijepo od nas imate i sa drugim nevladnim sektorima. E, kroz kakve projekte su stvarili tu saradnju? Euh, nevladne organizacije, pa znate kako onaj mi dijelimo, mi dijelimo istu sudbinu. Euh, mnogi drugi gradovi u Bosni i Hercegovini imaju svoja udruženja koja se bave isto ko i mi, omladsko ženjeno tempo iz Vogošći. E, uvijek smo bili spremni za saradnju, kako bismo razmijenili svoja iskustva i kako bismo možda mi na nekog drugog prenijeli ono što mi radimo, a i da, da, da prihvatimo savjete drugih udruženja kako bismo možda nešto novo onaj, pokrenuli. I zaista ta saradnja sa, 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 sa drugim nevladnim organizacijama nam je uvijek donosila nešto dobro i pozitivne, pozitivne Znači uvijek, uvijek smo prihvatali pozitivne kritike, sugestije i e, tako da smo se uvijek okoristili od te saradnje. Mašala. Nedavno smo bili zajedno u posjeti na ovom pazaru gdje smo i dogovorili ovaj podcast kod naše vraće u putu sredini. Kakve uspomene nosiš Sanđak? Sanđak, Sandžak je ona jedna posebna dimenzija. Ko je u Sanđak i ko osjeti tu gostoprimljivost naše braće i Sanđak, Sanđaka zaista se vrati sa jednom posebnom emocijom. Zaista ljudi u Novom pazaru, posebno braća iz puta, puta sredine, nas tako uvijek dočekaju da mi postiđeni se vratimo u Sarajevo sa, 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 sa razmišljanjem kako da im uzvratimo. Jer zaista se ljudi uvijek potrude i zbog takvih ljudi ko što su braća iz iz puta sredine čovjek zavoli i i i onaj novi pazar i sanđak i poželi da što prije opet ode. I vogošća posebno Sarajevo u očima ljudi, u očima posmatrača, da se tamo najviše praktikuje vjera u Bosni i Hercegovini, da li je to zaista tako? Pa ja mogu reći da je vogošća u jednom Znači, Vogošća je prije rata imala neki 27.000 stanovnika. Sad ima oko 34.000 stanovnika. Vogošća je grad koji iz godine u godinu ima sve više i više prvačića. I zaista je primijetno kada čovjek izađe na ulice Vogošće da može vidjeti više, iz dana u dan sve više i više žena koje su pokrivene. Sama ta činjenica govori nam o tome da, da, da je u Vogošći, hvala Allahu, da se popravlja stanje po pitanju vjere i onaj i činjenica ta koju sam spomenuo da je prije rata bilo tri džamija, sad ih ima 15, to govori o tome koliko se hvala Allahu vjera više praktikuje nego što je se to prije praktikovalo. Zasigurno da je jedan od razloga većeg broja praktičara pored nemjerljivog značaja islamske zajednice i, i rad e, naših daja i davetske organizacija kao neko koje je dugo vremena u Davi i koje ima iskustvo 15-godišnje na tom polju, da li primijetiš ti značajnije rezultate plodove tog, tog rada i daje davetska organizacija u svakodnevnoj komunikaciji sa, sa ljudima kroz, kroz svoj privatni posao? Zaista je to primijetno i iz dana u dan se više i više primijeti i što se tiče dave, velika zahvalnost tu pripada našim dajama koji su sebe žrtvovali na tom putu i uh, rezultati su dosta, dosta dobri i uh, mislim ako se nastaje ovako da će biti još bolji i ja sam uh, ponosan na, na to da, da smo mi dijelom toga svega i da mi možemo biti servis našim dajama jer uh, mi smo ti koji organizujemo predavanje, a daje su te koji održi predavanje i jedni bez drugi ne bismo mogli, hvala Bogu, da, da smo tu jedinstveni i da tu imamo dosta dobru saradnju. Volimo, brate, da čujemo i druge organizacije. Šta misli o našoj organizaciji, pa Bujro? Ja kada sam onaj, dobio poziv od, od, od Oazije Stuze, da snimim ovaj podcast, podcast Uh, ja kad spomenim grad Tuzla, odmah me to asocira na oaz. Mislim da je oaza udruženje koja, koje može biti primer svima, posebno ta vaša bratska atmosfera kad čovjek dođe u vaše udruženje, kad, uh, uh, kad osjeti tu vašu međubratsku ljubav, to je nešto posebno i zaista se čovjek lijepo osjeća jer vi tu ljubav koju imate među sobom prenosite i na nas. I mi to A, zaista osjećamo je. i meni je drago da u, jedno, da, da u Tuzli ima ovako odruženje i zaista se ponosim, ponosim s tom činjencom da, da, da u Tuzli ima ovako odruženje koje ovako funkcioniše, sami vaši projekti koje, koje ste imali onaj, do sada govore puno o vama i uh, mi uh, u mnogim stvarima u vama imamo uzor. Allah te nagradio, brate. I za sami, gra, za sami kraj ovog, ovog razgovora našeg volio bi da uputiš neki savjet našim gledavacima i slušalcima putem podcast platformi. Onaj ko radi koliko je trun dobro vidjet će ga. Ja bi savjetovo sve one koji budu gledali ovaj video da se uključi u društveno korisni rad u gradovima u kojim žive. Ima dosta udruženja, znači evo koje iz ko Tuzli ima priliku da se priključi oazi, da bude dio tima i da sebe ugradi u dobro koji radi oaza, koji u da, da se uključi u tempo, jer zaista kad čovjek analizira sve ove godine rada, puno je tu dobri stvari koje su radili. Pa da samo Allah Željšanu, jednu, jednu, jedan projekat primi, velika je to stvar. Zato nemoj, nemoj da propuštamo priliku. E, naj, naj, pošto ja evo, kroz omlansko drženje tempo vidim da, da mnogi, mnoga braća steknu u dojam, aj neko će to drugi nemo da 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 živimo s tim dojmom neko će drugi B živimo s dojmom daj da ja budem tu da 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 iskoristimo priliku kad imamo priliku da činimo dobro da se uključimo maksimalno koliko možemo u sve hajirli projekte u davetske projekte humanitarne projekte i sve ono što je od dobra za, za za našu zajednicu za naš narod za našu državu budimo uvijek u na tom putu dobra Činimo dobro i nadajmo se dobro. Brate Emir, Allah te nagradi. Allah te dao svako dobro. Hvala ti na vremenu. Amin. Da i vas Allah Žalšanu nagradi, da vam podari uspjeha u ovim vašim emisijama Amin. i da se proširi što veći broj ljudi koji će ovo gledati. Amin. Amin. Hvala i vama, cijenjeni gledavci i slušavci, do sljedeće epizode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.